mogu da kažem da sportski klub Mladost ima 14 kategorisanih sportista međunarodnog razreda i mi se ponosimo time da sportski klub Mladost ima jedinog stipendistu međunarodnog razreda u gradu, a to je Miloš Andojković koji prima stipendiju kao vrhunski sportista od 250 koliko ih ima ukupno u Republici Srbije. I to se nalazi jednostavno u dokumentima Ministarstva sporta i to jeste činjenica. Znači, Uroš, Tiha, ne znam, pretpostavljam da još ima neko, ali pošto smo mi bili učesnici svetskog olimpijade i bili učesnici evropskog prvenstva, gde smo kompletno predstavili državu kao reprezentacija, svi ti učesnici kao nosioci medalja su i postali sportisti međunarodnog razreda.